Povodom dana opštine Paraćin, danas su u zgradi opštine uručene novčane nagrade i pohvale zaslužnim građanima. U ime lokalne samouprave prisutnima se obratila predsjednica Skupštine opštine Paraćin, Slavica Jovanović. Pohvale su dobili fudbalski klub Sloga iz Donjeg Vidova, učenici osnovne muzičke škole Milenko Živković iz Paraćina za postignute rezultate na takmičenjima Sergej i Andrijana Pejić, Jovan Milovanović i Dušan Spasojević. Takođe, pohvalu je dobila Ivona Pelivanović, osvajačica brojnih medalja u plivanju, zatim učenici Anđela Janković, Nina Drinić, Atina Ilić, Nenad Stojković, Predrag Vučković, Uroš Milović i Sofija Jovanić. Nagrađen je i teniser Ognjen Ristić, Zoran Vičić, Marija Blagojević i mešovita ekipa osnovne škole Momčilo Popović-Ozren za uspehe postignute na malim olimpijskim igrama. Osim pohvala, danas su uručene i novčane nagrade strelcima koji rade na lansiranim stanicama za protivgradnu zaštitu. Često ljudi pitaju kako mi to dejstvujemo, kako gađamo. Pojedini smatraju da to vidiš oblak, pa onda pucaš. Međutim, mi dobijamo iz centrale Bišnjaja i Kragujevca, imamo motorole i dobijemo koordinate. Znači, za svako ispaljivanje potrebno su koordinate, odnosno azimut, pravac i tako dejstvujemo. Za vreme prošle vlasti, evo tu su strelci koji nisu dobijali ništa, protivgradna zaštita je bila skoro, ne skoro, nego već ugašena. Jako smo zahvalni opštinskoj vlasti koji stvarno brine o nama, sređuje nam poligone, kad pozovemo da se pokosi trava, da se uradi, da se dogradi, stvarno su zainteresovani da protivgradna zaštita u Paraćinu dejstvuje pravovremeno i na vreme, što je jako bitno za sve nas. Ja sam dobio nagradu zato što sam išao na takmičenja iz harmonike i jako sam sretan zbog toga. Ovo je moja prva nagrada ovako iz opštine i baš mi ovako znači. Ova nagrada nam vrlo znači, prvi put je dobijamo, inače smo mlado kulturno društvo, tako da, kažem, vrlo nam znači ova nagrada kako bismo dalje nastavili sa našim radom, sa našom decom. Mi smo dobili nagradu na olimpijskim igrama u 4. razredu u Novom Sadu i meni nagrada baš puno znači. Odlukom Skupštine opštine Paraćin zlatne plakete dobili su paraolimpijac Željko Dimitrijević, vatrogasna jedinica doktorka Svetlana Bogdanović kao i Aleksandar Aca Milićević, profesor fizičke kulture i sportski radnik. Srebrne plakete pripale su fabrici Paraćinka AD, fudbalskom klubu SFS Borac, Mladenu Steviću, kapetanu prve klase u penziji, kao i Dušanu Jovičiću, stonoteniserskom radniku i međunarodnom sudiji u ovom sportu. Bronzane plakete dodeljene su časopisu Borba, Martini Tomac iz Donjeg Vidova, članici plivačkog kluba Crnica i osvajačici brojnih nagrada na takmičenjima u plivanju, Draganu Diniću, treneru, sudiji, članu šahovskog kluba Paraćin i naučno-tehnološkom parku iz Niša i doktoru Milanu Ranđeloviću za sveobuhvatnu saradnju sa regionalnim inovacionim start-up centrom Paraćin.